Iako je rok za izgradnju cjelokupne dionice 23. avgust, izvođači radova će posao završiti nešto ranije, jer im vremenski uslovi ne stvaraju probleme, a ni vlada Republike Hrvatske koja je glavni finansijer izgradnje puta u Slatini, sela koje je pretežno naseljeno hrvatskim stanovništvom. Sufinansijer radova je opština Teslić. Mi planiramo da radove završimo, ugovoreno je da se radovi završe do 23.8. Međutim, ja računam da ćemo mi radove završiti najkasnije do 10.8. Kolika je vrijednost radova? Vrijednost radova je nešto preko 900.000 maraka. Kažete nam šta ovaj put znači za mještane ovih sela koji ste pomenuli? Pa ja mislim da znači puno za mještane kao i put bilo gdje na drugoj strani, znači jednostavno to su bili teški uslovi za izlaženje gore, pošto ovo sve brdovito i tako, i mislim da će to stvoriti ovako bolje uslove za mještane ovih sela. Radove na asfaltiranju puta prate i mještani koji ne skrivaju zadovoljstvo urađenim poslom. Važi nam dosta za cijelu našu budućnost, našeg potomstva, jer mi moramo i živjeti svi zajednički, a gradit ćemo zajednički. Mi smo imali tako mali put, imali smo volove pa onim malim putom se služili, bilo nam je teško, ali sve malo pomalo, pa eto se sve napredovalo, širilo. A ovo sad, što se sad pokazalo, ovo je jedan doživljaj, jedan veliki doživljaj u toku svih vremena istorije. A preporučit ćemo i svojoj djeci, unučadima, da oni to održavaju, da poštuju. Na području opštine Teslić trenutno su u toku radovi na asfaltiranju puteva u selima Ukrinica i Radnja. Osim toga, asfaltirana je dionica puta kroz selo Markoči, a radi se i na završetku asfaltiranja puta prema manastiru Liplje.